أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنامة جرى العمر يمضي ورا من سرامى بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Večeras ćemo držati predavanje i tumačiti stih gdje imam Ebu Džafer al-Tahavi rahimehullahu ta'ala kaže وَضَرَبَ لَهُمْ أَجَلًا i on im odredio rokove. Znači, na koga se misli on, jest Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala je odredio, znači, rokove. Inače, znači, kada je u pitanju Allah subhanahu wa ta'ala kader i Allahovo određenje i raspravljanje oko Allah subhanahu wa ta'ala kadera i razlog gdje su ljudi uglavnom zalutali, kada je u pitanju Allah subhanahu wa ta'ala kader, jesu sama djela ljudi. Šta je sa tim ljudskim djelima? Da li ih Allah subhanahu wa ta'ala odredio ili ih nije odredio? Ili znači u pitanju da li Allah subhanahu wa ta'ala zna ili ne zna. Ma da ima i tu znači razilaženja. Međutim, ovo je glavna stvar kada je, a to jest kada su u pitanju Allah, ljudska djela, da li Allah subhanahu wa ta'ala odredio ta djela ili nije odredio, ili da li Allah subhanahu wa ta'ala uopšte ima utjecaj na ta sama ljudska djela, o tome smo govorili. Međutim, ova stvar je vezana za ovaj stih. Gdje kaže imam Ebu Džafer al-Tahavi darabe lehumul ađalen i on im kaže odredio rokove. Zašto? Zato da odgovori Mu'tezilama. Mu'tezilama koji u osnovi kažu da ti rokovi, ili dajte im bolji trv, imali ću malo neki bolji prijevod, ljudski rok znači, kraj. Životni vijek. Taj životni vijek, znači kad završava, i nije samo inače životni vijek u smislu čovjeka, nego inače, svega onoga što se dešava oko nas, što biva, znači Allah subhanahu wa ta'ala stvorenja općenito. Oni kažu subhanahu wa ta'ala nije odredio kaderom, znači da nije odredio njihov rok, ljudski rok, dokad će živjeti. I šejh imam Ebu Džafer al-Tahavi odgovara njima sa ovim stihom. وَضَرَبَ لَهُمُ الْأَجَلَ On im je dao, odredio, kaže rokove. Odredio rokove. Jer oni su rekli da nekad se može se desiti da rok ne bude onako kako ga je Allah subhanahu wa ta'ala zapisao. To je Allah, na primjer, odredio da bude tvoj rok tada i tada, ali se može desiti šta? Da se pređe taj rok. Ili da čovjek umre, ili da čovjek umre na nije. Ne, Ebu Džafer al-Tahavi odgovara ovim stihom i njima kaže nije tako. Nego da Allah subhanahu wa ta'ala odredio da će biti onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون كاجا كدوج أجلهم njihov rok prije svega znači ljudski rok kaže neće ga moći odgoditi niti ga šta ubrzati nema šanse i ovo jasan ajet koji govori protiv Mu'tezile ili kaže Allah subhanahu wa ta'ala wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idni llahi kitaban muajjala nije da duši da umre osim bez Allahove dozvole. Znači, ako hoće duša da umre, mora umrijeti sa Allahom dozvolom, kaže kitabe mu'ajjala, knjigom mu'ajjala, određen rok. Gledajte, subhanallah. Ne da čovjek mora živjeti onako kako mu je Allah subhanahu ta'ala odredio, nego mora i umrijeti kako mu je Allah subhanahu ta'ala odredio. Znači, i život i smrt vezu se Obje ove stvari vežu se za Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne može, na primjer, pogrešno reći, znači, da je, na primjer, čovjek da kaže život je u Allahovim rukama, a smrt je u mojim rukama. Greška. I život je i smrt je u Allahovim subhanahu wa ta'ala rukama. To jest, odredba biva kada ćeš živjeti i kada ćeš umrijeti. I taj rok
za koji imam Ebu Džafara Tahavi, tumačim ovaj stih, vodlare balehum ađalen, i on je mi odredio rok. I taj rok dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara svjetova. Zato ćete nas naći u hadisu koji prenosi Abdullah ibn Mas'ud, a on je bilježi ga ima muslim, gdje kaže, Umu Habiba kaže, ona je žena poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allahumma amti'ni bi zawji Rasulillah, wa bi abi, abi Sufyan, wa bi ahi Muavije. Kaže, o Allahu moj, daj mi, hajde kažemo, da uživam, znači da budim. Kaže, sa mojim mužem. Znači, dopustim da uživam, kao da budu, daj da što buše, više budim, da što više uživam sa njim. Kaže, sa mojim mužem, to je sa Allahovim poslanikom. Kaže, sa mojim ocem, to je sa Ebu Sufjanom, i kaže, sa mojim bratom Muavijom. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ove njene riječi. Gledajte šta joj kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Kad se eltillah li ajali ma drube." Kaže, ti tražiš od Allaha rokove koji su već određeni. Razumijete? Tražiš rokove koji su već određeni. Va ejame ma'dude, i dane koji su već izbrojani. Izbrojana sve, koja je tvoja stvar sallallahu alejhi ve sellem. Va arzaqa maqsuma, i tražiš obskrbu koja je šta? Koja je raspodijeljena. Koja je raspodijeljena stvar. Svoje stvari dolaze od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže dalje: "Lej yu'jila shay'an qabla halihi." Neće, kaže Allah, neće se, kaže, ništa ubrzati prije njegovog roka. "Velej yu'khira shay'an an halihi." I neće ništa odgoditi, kaže, prije njegovog roka. "Walau kunti sa'alti Allaha an yu'idhuki min 'adhabi fi an-nari wa 'adhabi fi al-qabr, kana khayran wa afdal." A da si, kaže, tražila od Allaha da te zaštiti od patnje u vatri i od patnje u kaburu, kaže, to je bilo bolje za tebe. To bi bilo bolje za tebe. Kao da je Allah subhanahu, kao je poslanik jednim dijelom mi želi reći, ovo treba da tražiš. Treba da tražiš nešto što vrijedi, subhanahu. Nešto što zaista vrijedi, nešto što ćeš ti koristiti. A čovjek, kad mu Allah subhanahu ta'ala dao sve blagodati ovoga svijeta, ako bi ušao u vatru, šta mu vrijedi ova stvar? Šta vrijedi nevjerniku koji uživa sve Allahove blagodati ovoga dunjaluka, ako će na kraju ući u vatru? Eto koliko to vrijedi kada ga Allah subhanahu wa ta'ala uvede u vatru, molim Allah subhanahu wa ta'ala spasi vatre, kada ga Allah subhanahu wa ta'ala uvede u vatru, zaboravit će sve te blagodati. Neće ni pomisliti da se sjeti, kamoli da se sjeti. Gledajte ovo. Neće ni pomisliti da se sjeti, kamoli da se sjeti. Zašto ja vas pitam? Neka sam davno ovo spomnio. Između ostalog, neka sam. Zašto se čovjek neće sjetiti nečeg lijepog na ovom dunjalku? Hoćeš se, ne ljepše, nego onda čovjek, osoba, nevjernik, koja je u vatri. Zašto se neće sjetiti, zašto neće razmišljati o danima kada je bio u slačitarnoj, u danima kada je pio kafu sa prijateljem, u danima kada je uživao sa svojom ženom? Kratak period, koje je vama će vječno biti u dunjalku? Pa vječno, baš ima tu period razmišljati s vama. Nećemo kada razmišljati. Vremenski, dunjalučko i ahiretsko ne može se nikako prijediti. Znači, odgovor nema nikakve veze s vremenom. Ufaće ga safra u razred od onolike vrućine i neće mu novom pasiti. Upravo tako. Na primjer, ja sad kad bi uzao Dauda, uzao nož i zabijem u vrat i čačkam po njegovom vratu. Bil Daud razmišljao o kolačima? Ili o svojoj dragoj? Aj, Davide, jer se sjetio dragi? Nema šansi. A ova patnja je smiješna, odnosno ono koja je u džehennem, braću. Razumijete? I zato poslanik sam kaže mu Habibi da stiva, traži va tala, sačuva vatre u džehennemu. Traži da tala džehennem sačuva patnje u kaburu. Traži džennet, subhanallah. Traži džennet. A ona, daj mi da budem sa mužem, daj mi da budem sa babom, daj mi da budem sa bratom. Razumijete? A poslanik upući nešto najbolje. I to pogledaj, ona traži da bude sa poslanikom, ista ta osoba. Kaže, nemoj, znači nemoj traži mene, traži gore. Traži džennet. Inače, kad čitamo siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vidimo da kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem potiče ljude na neko djelo, kako ih potiče? Kumu adduha samavatu wal ard. Ustanite, idite prema džennetu. Kumu ila dženne adduha samavatu. Ustanite prema džennetu, čije je prostranstvo nebesa i zemlja. Razumijete? Potiče se onim stvarima samo. Jer to je prava vrijednost. I čovjek zaista kad shvati tu pravu vrijednost, kad shvati šta valja, onda će se i potruditi za to. I onda će imati vrijednost, taj savjet će imati vrijednost kod njega. Razumijete? Ne mogu ja govoriti nevjerniku, ba, ajde, Allah će ti dati to i to, a on nema veze s vjerom. Razumijete?
stvari mogu, ali neće to, stvari mogu, ali neće ta stvar vrijediti kod njega toliko koliko kod vjernika. Vjernik ima veću savjest o tome koliko zaista vrijedi, jer vjernik prihvaća tu stvar, a nevjernik šta? Može je prihvatiti, može je odbiti. Razumijete? Može je prihvatiti, može odbiti. Međutim, umma habiba traži ovo što traži. Jednostavno je duša je takva, braćo. Duša je takva, duša hoće da živi vječno. Hoće da uživa. Hoće da uživa, hoće da živi vječno i hoće da živi onaj koga ona voli vječno. Razumijete? Jer kad se rastaviš, rastava je boli zvana. Zato u Saudiji, baš ovaj šest spominje, što je bio kod nas. U Saudiji ćete naći rečenicu al-hubbu azab. Ljubav je padnja. Gledajte ovo. Kaže, ljubav je padnja. Jer jednostavno, kad ta doživiš nešto, zbog čega ćeš patiti zbog te ljubavi. I pogotovo ljudi koji su veći za dunjalike stvari koje nemaju veze na sa ahiretom, niti sa Allahom, subhanahu wa ta'ala, niti sa vjerom. Naprimjer, naćete ljude koji su zaluđeni u fudbalu. Jednostavno, Barcelona, Barcelona, Barcelona. Razumijete? Real Madrid, Manchester United, šta ja znam, Milan. Jednostavno živi zato. Šta se dešava? Dešava se sljedeća stvar. Dešava se, ja neki dan znam jednog jedana svoga koji prati to, strašno to voli, strašno to voli. I sad igrala Real Madrid, Barcelona igrala. On je užasno, užasno, katastrofalno voli Barcelona. Znači, zaljubljeno. Zaljubljeno, mislim da znaš koje pričam. Zaljubljeno. I šta se dešava? I sad, dok sam ja držao predavanje, kod nas u subotu bilo predavanje, istovremeno bio je termin te utakmice. On naravno nije došao na ders. Nije došao na ders. A to sam mogu i razumjeti zašto, iako zna dolaz na ders. I sad završila utakmica, ja ga kasnije zovem poslije predavanja, tamo što ima ovo ono. Joj, čuti, kaže, nikakav sam. Suvala, kaže, nikakav sam. A što ja bi znao šta je? A kaže, dali go, suvala. I onda se sjetim ove rečenice, smo naš vijek, kaže, el hubu adab, ljubav je, kaže, ja ga sutra vam pitam, kaže, znaš da čitav novac je bio neka, nikakav, kaže, danas sam, kaže, malo došao sebi. Danas sam malo došao. Zato vijenik smo kad voli ime Allah, smatala, i mrzi ime Allah, smatala. Gledajte, umma habibe, traži da bude stalno sa kim? Sa mužem, sa babom i sa bratom. Šta se dešava? Hoće li Allah to dati? Može li Allah dati tebi da budeš stalno sa nekim? Vječno. Može. Ali kako možeš biti uvijek stalno sa nekim? Nikako drugačije nego preko Islama. Razumijete? Jer ono što ostaje, ostaje ono što je bilo u okviru Islama. U ime Allaha subhanahu wa ta'ala. A ono što se razbija, razbija se sve ono što nije u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. I to će kad tad proći? Al-hubbu adab, ljubav je patnja. Čak šta više, to nešto može biti razlog još veće tvoje patnje u džehennem. Glavno da treba smo još više kažnje osoba. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِالْإِيمَانِ أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ. A oni koji vjeruju i njihovo potomstvo i kaže slijedi šta? U imanu. أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ. Mi ćemo, kaže, spojiti njih sa njihovim potomstvom. Gledajte, mi ćemo spojiti njih sa njihovim potomstvom. Subhanallah, znači Allah smalo neće te rastaviti ni od babe, ni od majke, ni od brate, ni od sestre, ni od žene, ni od djece. Uslov, ti da vjeriš i oni da vjeruju. Čak i ako nisu zaslužili isti stepen, kaže Allah smalo, mi ćemo sve spojiti. Dobro da Allah smalo te gospodara svijeta. Da ti džennet ne bi bio manjkav. Da ne bi imao nikakvu manjkavost, nedostatak smalo. Subhanallah, ljubav od Allah smalo te Allah. Prema tebi, Allah te toliko zavolio da ti ne želi naškoditi ni malo. Već ti šta je uradio? Već ti dao da i tvoja porodica bude sa tobom. Iako u suštini, njemu žene topi do suštine, znači u pravom smislu, ne bi bio manjkav i da mala svoja nije pripisao tu, nije pripojio tu njegovu porodicu. Zašto? Jer Allah Dželešanu u stanju, znači da izbaci dio ljubavi iz njegovog srca. Jer kao što je Allah Dželešanu u stanju doći znači, čovjeka, da kao, znači prije nego što stanovnici dženeta uđu u dženet, bit će očišćeni. I od zavisti, i od ljubomore, i od ovoga, i od onoga, od lažne ljubomore, i od ovoga, znači svi ruđeni osobina, isto tako Allahu stane da izvadi taj jedan dio ljubavi koji ti osjećaš prema nekom, ali Allahu ostavi i to smola. Da kao jedan vid, smola, jedan vid blagodati koji će biti uđene, znači nadogradnja svega toga smola. Gledajte smola kako Allah subhanahu wa ta'ala, kako Allah subhanahu wa ta'ala časti svoje robove, kerim, i to znači el kerim, Allah je plemenit, stvarno je plemenit smola. Wallahi,
jedan metar kvadratni nismo zaslužili u dženetu. Jedan metar kvadratni. A da ne kažem dženet koji Allah subhanahu wa ta'ala daje. Jer Allah subhanahu wa ta'ala stanovnika dženeta ulazi, uvodi u dženet sa svojom milošću i sa svojom velikom dobrotom. Ne zato što si ti to zaslužio, nego još više su. A stanovnike džehennema sa svojim pravom. I ovako, i u ovom krugu idu ljudi, braćo. I on se vrte ljudi. Između Allah subhanahu wa ta'ala pravde i Allah subhanahu wa ta'ala dobroti. Daje kome hoće. Daje kome hoće. Da se vratimo samo i tim. Znači, duša hoće stalno subhanahu da bude vječno. Da živi onako subhanahu kako ona želi subhanahu. Međutim, Allah smo dao rok i gotova stvar subhanahu. Ali šetan se trudi da zavede čovjeka. Gledajte ovo. Naprimjer, Adem alejhiselam. Ovo je ta stvar koja je istjerala Adema iz dženeta. Umu Habiba hoće da bude stalno sa nekim. E ima sam, znači, Adem alejhiselam isto hoće nešto. Hoće da bude vječno. Zašto? Zato što mi je šetan došao kaže illa en tekuna melekejni au tekuna minel halidin. Došao šetan Ademu i kune sa Allahom. Kažu, Adem nije vjerovao da se može čovjek zakljeti Allahom, a istovremeno lagati. I on razgova zašto je povjerao. Kažu, Adem, dolazi šetan Adem alejhiselam i kaže nije vam Allah zabranio to drvo. U džennetu kaže, osim iz razloga kako ne biste postali meleci i kako ne biste postali vječni. Evo, duša hoće vječnost. Duša hoće vječnost i Allah smo da odredio da Adem uzme za to drvo. Šetan prilaz njemu smo. Kažu, toliko ga je šetan znači, obmanuo sa tom stvari da je zaboravio zabranu od Allah smo na koja mu je došla. I da je zaboravio grijeh koji čini tako to uradi. I kaže da je to jedan od razloga zašto Adem nije od ulul azm. Od ljudi koji imaju azm, kao što su poslanici, pet poslanika koji je spomenuto. Ne obraja se od ulul azm. Ne može biti ulul azm. Zato što radi tu stvar koju radio smo. Kaže njoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada uti Allah bi ađen, kad ti kaže ti si molla Allaha. Jer mi objašnjamo onaj stih. Va darabe lahma ađalen, dao mi je, odredio mi šta? Rokove. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ti si molla Allaha, kaže, za rokove koji su određeni, za dane koji su isto prebrojani i za oskrbu koja je šta? Raspodijeljena svima. To znači, Allah subhanahu wa ta'ala u tvojoj godini, u tvojim danima, neće ništa povećati ni jedan dan svima. Ni jedan dan. Ili tako šta više u tvojoj obskrbi. Znači, uzmiješ onu jednu bobicu na malu, zrno, bilo čega. Wallahi, nećeš ga pojesti ako ti Allah subhanahu wa ta'ala nije odredio da ta oskrba uđe u tvoje usta, nikad. Dovoljna je činjenica Allah subhanahu wa ta'ala kada padava kiša, nijedna kap ne padne osim gdje Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Pa ovu kap poješće žirafa, ovu kap poješće majmun, ovu kap poješće lav, a ovu kap doći će na list drveta koja će napajati to određene drva. Gledajte, Allah subhanahu wa ta'ala davanja i Allah subhanahu wa ta'ala stvaranje. Pa je zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da Allah neće ništa obrzati, ništa odgoditi, volao kun ti seliti la da si tražilo da Allah subhanahu wa ta'ala da te spasi od patnje u vatri i od patnje u kaburu, šta bilo bi? Bolje za tebe. Bilo bi bolje za tebe. I zato učenjaci kažu smalo da je od adaba lijepog ponašanja prema Allah subhanahu wa ta'ala kada je u pitanju sama dova, jeste da tražiš upravo ovu stvar. Kaže od lijepog ponašanja prema Allahu subhanahu wa ta'ala, odnosno prema Allahu subhanahu wa ta'ala, kroz samu dovu kada ti doviš, jeste upravo da doviš ove korisne stvari. Da mu doviš da te Allah subhanahu wa ta'ala spasi džehennema, da te spasi patnju u kaboru, ili da te Allah subhanahu wa ta'ala vode u džennet. I ovo je, kaže, lijepa dova. I ovo je dobra za samoga. Ali da tražiš nešto subhanahu što nema veze s vezom, to islamski učenjaci naziva ja ti dao bi dua, fi dua, kaže, pretjerivanju dovi. Poslije se pitan za čovjek može pretjerati dovi. Može subhanahu, čak i u dovi. Pa, na primjer, jedan od vidova pretjerivanja u samoj dovi kažu, jeste upravo ovo stvar da tražiš od Allah subhanahu wa ta'ala da ti poveća život. Jer Allah subhanahu wa ta'ala odredio ti rok. Ti kažeš, gospodaru, pomakni mi rok još malo naprijed. Ili, hajde malo prije, ne. Jednostavno, lijepo onda sram Allah subhanahu wa ta'ala da čovjek to ne traži. Ili, na primjer, da dođe i kaže, Allahu dragi, oživi mi majku. A ona već umrla. Mrtva, ne može. I ovo je, kaže, jedan vid pretjerivanja u samoj dovi. Zato kažu smo tražiti dženet. Ili čovjek može tražiti od dunjaluka isto, ali što je hajr, što je dobro za njega. Što je dobro za njega. I Allah subhanahu wa ta'ala odredio te roke, braću, i to je jednostavno neminovno. I gledajte ovaj hadis, na primjer, koji bilježi Abdullah ibn Mas'ud, prenosi u stvari. Da Allah subhanahu wa ta'ala šalje meleka i kaže, opisuju se četiri stvari. Prva stvar, šta je? Kad šalje meleka čovjeku.
on je još u stomaku. Koja je prva stvar? Svit muško živ. Kaže prva stvar, neće li? Rok, određenje. Dokle, gospodar? Znači, dokle će ovaj čovjek živjeti u stomaku svom? Razumijete? Allah melek pita Allah smal dokle. I Allah smal određuje dokle će živjeti, onda ti kasnije kaže produži mi rok, gospodar. Ne može. Pa mu kaže dokle, kaže leđel, znači je rok samoga čovjeka. To jest ne možeš ga niti pomjeriti naprijed, niti nazad. Isto tako određuje, znači dokle će živjeti, da li će biti sretan, da li će biti nesretan, da li će biti i kakva će mu subhanallah da biti opskrba. Ili kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, inna ruhul kudus, hadis isto je vjerodostojan. Kaže inna ruhul kudus, zaista ruhul kudus. Na koga se misli? Džibrila. Na Džibrila kaže. Kaže, nefese fi rau'i, udahnuje u rau'i, moj rau'i. Rau'i, ja mislim, to duša ili tijelo, ne znam tačno, kaže. Ennehu len temute nefsun hatta testekmile rizqaha ve eđeleha fattakullaha ve eđmilu fi taleb. Kaže, Allah je odredio, kaže, udahnu, kaže. Ovo stvari Džibrila kaže, udahnu, kaže. Šta je udahnu, kaže? Da duša neće umrijeti sve dok ne potpuni, kaže, svoju obskrbu, svoj rok. I kaže, bojte se Allaha kada tražite. Kaže, bojte se Allaha, kaže, i lijepo tražite. Znači, određeno, gotova stvar, ne vidiš što da se priča. Kaže, nećete steknuti, sve neće umrijeti, sve dok se to ne potpuni. Potpuni njegova opskrba, potpuni njegov rok. I kad dođe vrijeme, onda je gotova stvar. Znači, kad dođe vrijeme, onda je gotova stvar. Ovo su neki od hadisa koji govore o tome, da je znači, čovjekov rok određen i gotova stvar. Kaže, pa bojte se Allaha, kaže, i lijepo tražite. To je lijepo traži od Allaha smalan lijep način, nemoj pretjerivati u dovi. E isto tako je čovjek na dunjaluku kad lijepo traži i sam opskrb kad traži, nemoj tražiti u haramu. Znači traži u haramu ili traži u halavu. Nećeš pojesti osim onoliko koliko ti Allah odredio. Evo jako bitna stvar. Naime, o čemu se radi? Često puta, ovo se naravno veže isto za, prije svega za, vezano za oslanjanje na Allaha smalan tala gospodara svjetova. Sjećate kad sam govorio da Allah subhanahu wa ta'ala pripada najljepši primjer. Šta smo rekli? Šta to podrazumije najljepši primjer? Četiri stvari smo spomenuli. Ko se sjeća jedne stvari bar? Senči? Nije to baš bilo davno. Morate znati svoje. Ovo je jako bitna stvar. Prva stvar, da Allah subhanahu wa ta'ala pripada najljepši primjer, šta znači? Lehu mesel, da Allah pripada najljepši primjer. On sebi govori za sebe, kaže da je lehu mesel ul'ala, im pripada najljepši primjer. Valillahi mesel ul'ala, Allah pripada najljepši primjer. Znači prva ta stvar, da Allah subhanahu wa ta'ala ima savršena svojstva i savršena imena, pa da znači ima kod sebe, makar to čovjek šta? Ne znao. Makar to njegovo stvorenje ne znao. Zato smo rekli da ljudi priznaju Allahu subhanahu ta svojstva, da mu priznaju ta Allahova svojstva, savršena imena, savršena svojstva i savršena imena. Da Allah subhanahu najljepša imena ima najljepša, najsavršenija svojstva. Sjećate se li stvari? Koja je stvar? Ljubav, ja mislim. Da spominješ te stvari. Da objašnjavaš jedno. I šta si rekao? Ljubav. Da robuješ Allahu subhanahu kod te stvari, zato što znaš da je savršen. Da Allah subhanahu ta znači savršen i da su njegova svojstva najljepša. Povećava se ljubav. Povećava se ljubav, jeste, radiš po tim svojstvima svojom. I još rekli smo jednu stvar, a to je da kada je ova stvar, ova predstava, ovakva kod tebe, da je Allah subhanahu ovakav, da njemu pripada najljepši primjer, da to povećava kod tebe ljubav prema Allahu subhanahu ta'ala i povećava iskrenost prema Allahu subhanahu ta'ala i povećava oslonac na Allahu subhanahu ta'ala. Razumijete? Sve ove stvari ulaze kroz spoznaje Allahu subhanahu ta'ala imena i spoznaje Allahu subhanahu ta'ala svojstava. I koliko je stvar ovu zaista čovjek spoznao, da Allahu pripada najljepši primjer, koliko si to spoznao, toliko ćeš voliti Allaha subhanahu wa ta'ala više i toliko ćeš više iskreno biti prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, šta me odvelo na ovu stvar? Šta sam malo prije spomenuo? Da, ova stvar, znači, recimo da čovjek znači, tražio opskrbu kroz halal ili kroz haram stvari, neće pojesti ni tamo, ni malo osim onoliko koliko je šta. Allah odredio. Znači ima nešto što se zove, braćo, takdiru jeumi, određenje dnevno. Ima nešto zove takdiru senevi, određenje, Allah član ima određenja. Ima kosmičko određenje. Ima određenje, znači, dnevno. Šta će se dešavati 24 sata? Ima određenje šta će se događavati u kolikoj godini. Sa lejletu, kadar. Kada se spušta to određenje.
I sve je to određeno. I šta ti dešava? Čovjek se često mu se dešava da popušta u svojoj vjeri upravo iz razloga čega? Zbog te obskrbi. Razumijete? Pa na primjer, kada je u pitanju, na primjer, brada, ili odjeća, ili odnos, ili haram posao, upada u haram posao da čega? Zato što se boji šta? Da neće pojeti greška. Kažem, ne smiješ tako raditi. Ne smiješ tako postupati. Budi sigurno da Allah sam odredio da ćeš pojesti danas onoliko koliko si pojio i gotova stvar. Često puta čovjek padne u očaj kad nema para. Često puta čovjek padne u očaj. Znači, ne mora uraditi stvari što sam spomenuo ove stvari. Ali padne ako ništa u očaj. I toliko mu je teško. Jednostavno, neka dođe do tog stepena kao da hoće da pita Allah, pa zašto ja? Razumijete? Ne, subhanallah. Allah je mudar, Allah zna zašto je to uradio. Allah najbolje zna, Allah najbolje zna. Možda da ti je tog dana dao obskrbu, možda bi ti otišao na vjerstvo. Možda bi se osilio, možda bi se toliko onaj osjetio neku strast i požudu zbog toj hrane. Čovjek kad jede nije kao što ne ide kad je gladan. Možda bi osjetio toliko strast i požudu, za ženom bi otišao radio nešto što ne treba da uradi. Razumijete? Sve što Allah smo vam mudrosti, nema zašto i kako. I zato nemoj kaže, fattakullah fajbinu gitale, bojite za Allah, je lijepo tražite. Znači kad traži spalana, na halal način, subhanallah. Čak što više kažu, su učenjaci kažu, na primjer, čak na primjer čovjek umire, izlazi mu duša, gledajte ovaj stepen. Čovjek izlazi mu duša iz usta, izlazi duša. Kaže, ako Allah naredio da pojede nešto u tom trenutku, on će pojesti, subhanallah. On ga mora pojesti. Znači, ne može izaći dok ne pojede. Ako je Allah naredio nešto popije, mora to popiti, subhanallah. Ili sekunda i stotinka da živi. Znači, Allah naredio, nije u stotinku, već još manji detalj. O stotinke, da će tek tad izaći ta duša, ne može prije. Znači stotinku prije ne može, niti stotinku kasnije ne može. Vidjeli ste neki jači kad prolazi, sad im stotinke broje, trkavac, ili tako? Jesu subhanala? Desetinke. I vallahi znajte, za svaki neki jači koji je prošao, Allah medrije da će prući tu stotinke. U toj desetinke. Gledajte, Allah. Isto tako će umrijeti. Kao što mu je neko mjerio u kojoj stotinki je prošao kroz cilj, isto tako ima neko koji je izmjerio u kojoj će stotinci provoći kroz cilj njegovog života. I provoći, završi sa svojim životom. I gotova stvar. Pa na primjer, kada govore, primjer, čovjek je ubijen sa čim? Sa čim čovjek biva ubijen? Sad će čovjek umire. Upravo sad ti rok. Razumijete? Dođe, na primjer, čovjek kaže, ma nema roka, nema određenja Allahovog. Na primjer, evo sad ću ti ja pokazati i ubije čovjek. Evo vidiš da nije umro kad je Allah odredio, kad sam ja odredio. Mi kažemo, Allah je upravo odredio da tako umri. I da u tom trenutku umri. I da ga ti ubiješ. I ti si morao doći da tu da mu radiš to što radi. Razumijete? Zato su morali naći da čovjek umire zbog bolesti, ili ubijen, ili padne mu nešto na glavu, ili biva zapaljen, ili bila utopljen. Zašto? Sa Allahim smahala sebe bim određenjima. Allah smahala te stvorio sebe. Allah smahala stvorio razlog zašto neko umire, stvorio je život i stvorio je šta? Stvorio je smrt. Jer mi smo rekli da je smrt isto šta? Allaho stvorenje. Da je smrt, sjećate se. Allah smahala stvorio život, stvorio je smrt. To jeste, ovo ti čovječe, dok ti Allah nije stvorio smrti, nisi mogu da umriš. Dok Allah nije odredio ova osoba mrtva, ne može biti umrla. Ne može biti mrtva. Nema smrla, nema šanse. Međutim, dolazimo na tezile što kažu. Kažu subhanallah, al maktulu maktu alaihi ajaluhu, wa lau lam yaktu la aše la ajalihi, fa kennehu lahu ajalan. Kaže, ubijeni, njemu je presuđeno, kaže, po onome roku. Znači, po kojem je ubijen. A kaže, a da nije bio ubijen, on bi živio, kaže, do drugoga roka. Šta znači? Znači, on je imao rok. I tu mu je završena stvar. A da nije ubijen u tom roku, on bi živio do drugoga roka. Filozofija. Znači, klasna je filozofija. Subhanallah, dva roka. Subhanallah, pripisuješ Allah, subhanallah, dva roka čovjeku, hvalite. Oni su rekli, znači, Allah je odredio njemu rok, ali neće živjeti do tog roka. Kako je onda to rok? Zašto je to rok, ja vas pitam? Razumijete? Dobro, mi vašom teorijom možemo ići ovako. Allah mu je odredio rok i umro je. A da nije tada umro, umro bi u drugom roku. Koji mi Allah odredio. A da nije umro u drugom roku, umro bi u trećem roku. I možeš tako ići do milion. Razumijete? Ko tebe ti radi to pričama? Gdje ste to našu u Kur'anu, ne znam. Onda trenutka kada su islamski učenjaci, ne, u stvari, kada su novotari.
izašli iz okvira Kur'ana i Sunnata, uletili su novotarije. I onog trenutka kad su uletili u novotarije, povukli za svom drugu, treću, četvrtu i ovako može ići do u nedogled. I zato su, zato je neke njihova novotarija odvela iz vjere. Izvela iz vjere. Počeo je polako sa malo, ali nekako mu se loka mu povlašila i drugu stvar, pa zatim loka povukla treću, četvrtu i petu i gospodin izašao iz vjere. A na kraju šta sve? Sve to ime islama. Islamska je filozofija, kaže su moja filozofija. Kako je islamska filozofija? Ima islamska istina, ništa više. Istina je ta za koju se čovjek bori, istina je ta za koju čovjek brani. Istina je ta suma koja se traži. Ne tražim ja zabludu. Ja zabludu mogu naći na svakom mjestu. Wallahi, gdje god dođeš naći neku vrstu zabludu. Ali istinu naćeš samo na jednom mjestu. A wallahi, nećeš je naći izvan Kur'ana i Sunneta. Bude li čovjek izlazi izvan Kur'ana i Sunneta, sigurno će da luta suma. I kažu šta? Mu'tezila ovdje dali čovjek šta? Dva roka. Allah smo dao jedan rok. Nemaš ti čovjek drugi rok. Ti si završio. Tebi roka završi, gotovo. Nema više tebe. Šta? Dao mu rok? Dobro. Ubio ga. Nakon toga gdje ide čovjek? Kad umre čovjek, gdje ide? Ili u džennet ili u džehennem. Koliko će živjeti u džennetu, koliko će džehennemu, ja vas pitam. Vješno, gdje je rok? Gdje je drugi rok? Razumijete? Dajte mi drugi rok. Nema ga svoga. Nema ga. I jednostavno, znači, islamski učenjaci kažu ovo Mu'tezili što su rekli, ne priliči da se Allah subhanahu wa pripisuje ova stvar. Ne priliči da se Allah subhanahu wa ta'ala pripisuje ova stvar. Koliko sledeći je sami? 23 minuta. Dobro, znači, gledajte, 23 minuta, dobro imamo. Možda i prepolovim predavanje. Vidjet. Na primjer, znači ne možeš povećati svoj rok. Međutim, šta je sa hadisom gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Asilatu rahim tazidu fil umr." Povezivanje rodbinskih veza povećava šta? Život. Godine. Kako? Vamo umu habiba dovi, poslanik kaže nemoj dovi. Islamski hadis kaže da se ne dovi za podržavanje godine. A ovdje u hadisu se spominje šta? Da dobročinstvo povećava šta? Život. Šta, kako odgovoriti na ovo pitanje? Ali izlazi iz okvira odredbe Allaha, je to drugo. Što znaš kako? U kojem smislu? Allah ti ide da, ti, da čuvaš rodbinske veze, on će ti na osnovu njegovog znanja produžiti život, stvari će ti dati rok taj deca koji ti odredio. Pa, nešto slično ovako, Allah je već odredio da će on održavati rodbinske veze, da će mu se život taj produžiti. Dobro. Možda ono kao doma je od kadera, nešto to mi je. Ozi, ovo se spominje doba. Povezivanje rodbinske veze produžuje život. Ne održavaš rodinske veze da bi se produžio život, nego radi što je haram. Ne. Ima i onih... Pa zbrije, može čovjek i na toga raditi. Ne, sad smo rekli malo prije. Malo sam rekao, Allah je stvorio život, stvorio smrt i stvorio... uzroke. Razumijete? Jedno sam čuzio s uzrok koji čini tu stvar. Allah je dao to uzrokom. Allah je dao uzrokom. Uzrok da ti živiš, povezuješ rodbinske veze, pa da ti rok bude zbog posloga. Što si povezivao rodbinske veze, šta? Smrt tada i tada. Razumijete? Isto ko što, na primjer, drugoj osobi. Allah subhanahu wa ta'ala nije dao da povezuje rodbinske veze, pa mu nije dao taj uzrok i na kraju šta, umrla je zbog? Umrla je onda? Tada i tada. Znači, nije sebi učinila tu, nije sebi dala tu stvar, nije radila tu stvar koja sama po sebi biva uzrokom za podržavanje života. Ali to produžavanje života je bilo opet određeno od koga? Od Allah subhanahu wa ta'ala da će on to raditi, da on to neće raditi. I onda opet se vraća ko mi? Rok se vraća opet ko mi? Kod Allah subhanahu wa ta'ala. Jer ako Allah taj koji daje da neko uzme za uzrok, a neko da ne uzme za uzrok, onda je on taj koji odredio taj kadr. Razumijete? Ova će raditi toliko, ja mu dozvoljam i odredit ću, pa će živjeti toliko. Znači, sam početak i kraj biva od Allah subhanahu wa ta'ala. I tako da ovaj hadis nema nikakvog problema. Po pitanju Allahu subhanahu ta'ala, čovjek, Allahu subhanahu ta'ala, čovjekovog roka. Dobro, da li sad dova produžava život? Pa ista stvar. Dova je uzrok da se nešto dala... Da nešto... Kažu učenjaci, kažu neki, ne znam da li svi smo ona, kažu učenjaci, kaže nema ona veze sa produžavanjem života. Upravo zbog ovog hadisa mu habibe što je mola, ono što je mola, ne znam, nisi došao na početku. Kažu, ne mora znači da ima ona veze sa podržavanjem. A u hadisu je došlo za povezivanje rodbinske veze, veza, da to biva uzrokom. A što se tiče dove, kaže ne, ne mora, kaže, ne mora značiti.
jel njoj poslanik odgovara, kaže kad se elti lahi ta'ala li ađali madrube. Kaže, ti si tražila od Allaha rokove koji su šta? Određeni. Razumijete? Kao da je poslanik kaže, ne možeš ti to pomiriti. Nije ti naprijed, nije ti nazad. Gotovo sam. Nego traži džene, traži džene. Traži džene ti, zašto džene? Razumijete? Kao kažu učenjaci, jedan dio učenjaka kaže da ne mora znaš da ima ikakve veze dola sa nama sa tim. I znači, te stvari sve su određene od Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara svjetova. Međutim, ovdje imamo jedan problem. Ako dola nema veze sa tim, kako onda odgovoriti na ovaj hadis? Allahumme bi ilmike al gajb ve kudretike ala halqike, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allahu moj, kaže, o Allahu, kaže, sa tvojim znanjem o gajbu ve kudretike ala halqa i tvojom moći nad stvorenjima, ahjini ma kanetil hayatu khairan li, oživi me, ako bude, oživi me, učini da dalje živim, ukoliko je, kaže, život bolji za mene. وَتَوَفَّنِي إِذَا كَانَتِ الْوَفَاتُ خَيْرًا لِي, i usmrti me, ukoliko je smrt bolja za mene, bolja za mene. Šta ovo dovi čovjek traži? Produžavanje života ili šta? Uskraćivanje samog života. Ono što je dobro za njega. Dobro. Tražiš što je dobro za njega. A zašto kažemo ne treba čovjek da moli u dovi da Allah dželle šanuhu produži njegov rok istovremeno, a s druge strane imamo ovaj hadis koji je sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazuje na ovu stvar, da čovjek, znači, može dobiti sa ovom dovom. Daj mi život, koliko je život bolje za mene, produži mi ga, znači. Ili uzmi mi život, ako je to bolje za mene. Jel, za nije kontradiktorno nekako? Nije. Kako nije s vama? Pa nije. Dobra. Znači, islam činjaci kažem, zbog hadisa Umu Habibe i drugih hadisa, i drugih stvari, da čovjek ne treba moliti Allah subhanahu da mu produži život. A ovaj hadis govori da treba. Kako nije kontradiktorno? Jezički je stalo, suštini. Gledajte. A određenje ne izlazi... Ne, ja ne govorim se o određenju. Spoji mi ove dvije stvari. Jel vi razumijete moje pitanje? Jel razumijete pitanje? Jeste lako, sad nije govori njoj da ne dovi ovdje za potuženje života, a ovdje ima hadis i govori ako je hajr da ona produži život. Ona je tražila potuženje života. A poslanik sallam je tu tražio da mu Allah produži život ako je hajr za njega. Dobro. Vratio to Allahu. Dobro, pa i ovo je se vraća Allahu, što je određeno već. Ona nije... Ona zna da je određeno. Pored toga traži. Ona nije ti rekla ako je hajr, ako je to dobro za mene, ako je ne znam. A on je vratio to Allahu, da ako je to hajr za njega. Allahu, pa prilike si, napola si puta. Ima neko da mu pomogne, da pređe u drugu polovicu. Ej, braće, gledajte, u hadisu Muhabibe, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, moli je tražiš od Allaha rokove koji su već određeni. Kao da kaže, nemoj to tražiti. To je već određeno. Kako možeš tražiti nešto što je već određeno? Nemoj tražiti promjenu toga, razumijete? E na kraju hadisa što je kaže? Bolje bi ti bilo da tražila šta? Džennene. Kažu, onog trenutka kad se dova veže za onaj svijet, onda može. Kao što je ovdje. Znači, ne trebaš u dovi da tražiš da Allah dželle šanuhu poveća, produži rok ili da ti smanji rok. Ali kada se u dovi korist onoga svijeta, kao što njoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, traži da te zaštiti od vatre, da te zaštiti od kabura, od patnje u kaburu, sad je ova dova može proći. Razumijete? U šerijatu. Jer kažu, sve dok život bude bolji za mene i sve dok smrt ne bude bolja za mene. Razumijete? Znači, ova se stvar vezala za onaj svijet. Usmrti me ako je smrt bolja za mene, to jest ako je bolje da umre svako musliman nego da me proživiš, pa da živim ko šta? Kao nevjernik. Pa da onda tek tako nakon određenog vremena usmrtiš da budem šta? Da budem nevjernik. E zato što se ova dova veže za dobro onoga svijeta, kažu istan činjaci, zato je onda bila propisana od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Razumijete? Jasno? A nije dovio za dunjalog, dovio za ahiret. Jes, dovio za ahiret. Znači, u osnovi čovjek ne treba da moli Allah subhanahu wa ta'ala da mu skrati rok ili da mu ga produži jer je rok već određen. S tim, ako bi tražio, radi onoga svijeta, može tražiti. Gledajte, s tim ako bi tražio, naravno da je tražio upravo na ovaj način, ne na drugi način, razumijete? To onda dova ono koja je dozvoljena muslimanu. Dova koja je dozvoljena, ova vrsta dovoljena dozvoljena. Znači da kaže, gospodaru, produži mi život još 2 godine, ne. Gospodaru, usmrti me sad, ne. A da kažeš, gospodaru, proživi me još, ako je život bolji za mene, znači za onaj svijet, kada je pitan onaj svijet,
onda me proživi. Ako je bolje da umremo, da me kaže u smrti. Zašto? Opet se veže dova. Zašta? Za onaj sin smo. Ili gledajte, hadis kaže, la yaruddu al-qadara illa du'a. Qadar ne odbija osim šta? Osim dova. Ili vala jezidu fil umr illa bir. Kaže, a život ne produžava osim dobročinstvo. Va inna rajula la yuhramu ar-rizqa bi dhanbi yusibuhu. I zaista kaže čovjek, biva uskraćen obskrbe zbog grijeha kojeg je uradio. Evo, zbog grijeha kojeg je uradio. Često puta ljudi pa noća. Pogotovo ljudi koji nikako ne znaju za Allaha. Allah subhanahu wa ta'ala, vidjet ćete neke ljude, često puta vidimo na televiziji, on jednostavno nema nikoga, svi su ga napustili, živi u nekoj šupi, niti nema drva, niti nema struje, nema šta da jede. Postavlja se pitanje, zašto je baš Allah ovoliko pustio? Razumijete? Možda upravo zbog ovog hadisa, ali dhanbi yusibuhu, zbog grijeha koji ga radi. Ne znaš čitav život za Allaha subhanahu wa ta'ala, a istovremeno čitav život želiš da Allah subhanahu wa ta'ala zna za tebe. Razumijete? Tako Allah smola nekad da nije čovjeku poniženje na ovome svijetu prije nego što ga ponizi na onome svijetu. Neka siromaštvo može biti i iskušenje, a nekad može biti šta? Ne, nekad može biti i grijeh. Da grijeh povuče tu stvar, razumijete? Mi često puta kažemo, Allah ga voli, iskušava ga Allah. Jesi Allah iskušavao sahabe, tabine. Ti čovječe, pogledaj gdje si kakao, ti imaš odnos prema Allahu, pa pitaj da te nije, ipak Allah, mi Allah ne znam, nije skušao zbog što radim ovo, gledam na televiziji ovo, pričam ovo, zavađam ove, zavadio sam toga i toga, učinio sam nepravdu tome i tome, razumijete? Gdje si ti u svemu ovome, čovječe? Gdje si ti u svemu ovome? Ništa, završimo drugi put ovaj stih, pošto mi ostalo još jedno 3-4 lista, a nećemo stići večeras. Allah se gradi.